Odeljenje za urbanizam i imovinsko-pravne poslove opštine Paraćin oglasilo je ponovljeni javni uvid u nacrt plana detaljne regulacije na potezu drumskog mosta na Crnici na trasi ulice Đurađa Brankovića kod Čokolenda. Nacrt je izložen u prostorijama ovog odeljenja u zgradi opštine svakog radnog dana od 10 do 15 sati. Takođe, tekstualni grafički deo plana dostupni su na zvaničnoj internet stranici opštine Paraćin www.paracin.rs u delu konkursi i javni oglasi. Kako je u oglasu navedeno, fizičke i pravne lica mogu dostaviti svoje primjedbe u pisanoj formi Odeljenju za urbanizam i imovinsko-pravne poslove u toku trajanja ponovljenog javnog uvida, zaključno sa 30. decembrom do 11 sati. Javna sednica Komisije za planove biće održana 10. januara 2023. godine u 11 sati u prostorijama istog odeljenja, a sednici mogu prisustvovati podnosioci pisanih primjedbi i druga pravna i fizička lica. Nacrt će dalje, nakon razmatranja eventualnih primjedbi, biti upućen opštinskom veću, a zatim Skupštini opštine koja odlučuje o donošenju plana detaljne regulacije. Most kod Čokolinda je inače posljednji od 7 mostova koji će biti rekonstruisan u sklopu projekta zaštite Paraćin od poplava, a donošenje ovog plana deo je neophodne procedure koju treba sprovesti.